Evropska nedelja regija i gradova je jedan od najznačajnijih briselskih događaja, čiji je glavni fokus regionalni nivo upravljanja. Pripreme za manifestaciju koja se održava u oktobru počele su već u januaru, jer upravo tada glavni organizator Komitet regiona objavljuje spisak prioritetnih tema iz različitih oblasti. Regioni potom formiraju konzorcijume u zavisnosti od tema koje smatraju relevantnim. Autonomna pokrajina Vojvodina učestvuje u konzorcijumu sa 12 regiona iz zemalja Zapadne Evrope, poput Italije, Austrije, Francuske, Norveške, Poljske i Grčke. Tema ovogodišnje radionice biće cirkularna ekonomija i digitalizacija, koja je svakako jedan od prioriteta kako republičke, tako i pokrajinske vlade. Radionica će biti podeljena u dva dela, gde će se na prvom delu radionice učesnicima obratiti donosioci odluka sa političkog nivoa, dok će drugi deo radionice biti posvećen više tehničkom i stručnom delu. Domaćin sastanka u misiji Srbije je ovoga puta bila autonomna pokrajina Vojvodina, pa je na marginama iskorišćena prilika da se učesnicima predstave i drugi projekti i teme od značaja za pokrajinu.